Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da naredni mjeseci pružaju priliku za napredak ka miru i trajnoj stabilnosti sa ciljem okončanja rata do kraja 2025. godine. Prema njegovim riječima, situacija na frontu stvara uslove za donošenje odluke o konkretnim koracima koji bi vodili ka prekidu sukoba. U novembru Ukrajina planira da predstavi formulu mira, dokument koji će biti stavljen na dnevni red drugog samita o miru. Ovaj samit se prvobitno planirao za novembar, ali je sada najavljen za decembar. Zelenski je dodao da će formula mira sadržati uslove za pravedan završetak sukoba i da će plan pobjede biti uključen u pritisku na Rusiju da prihvati ove uslove. Očekuje se da će ovaj samit okupiti međunarodne lidere u pokušaju da se postigne diplomatsko rješenje i mirni rasplet sukoba.